Crnogorski Telekom je posvećen umjetnosti, čuvanju životne sredine, recikliranju, ali prije svega svojim korisnicima. Dok ovi stari dijelovi postaju skulpture, nova tehnologija osvaja Crnu Goru. AMS, odnosno IP Multimedia Subsystem, je mreža najnovije generacije koja pruža jednostavniji i lakši način komunikacije. Implementacija IMS platforme je jedan od najvećih projekata Crnogorskog Telekoma u proteklih par godina. Tokom njegove implementacije protekle 4 godine učestvovale gotovo sva odjeljenja službe u našoj kompaniji i više stotina zaposlenih. Tokom ovog procesa Crnogorski Telekom je uložio preko 7 miliona eura u unapređenje mreže i migrirao čitavu korisničku bazu u fiksnoj telefoniji, što će reći nekih 150.000 korisnika. I sada svaki korisnik ima još pouzdaniji i efikasniji servis, kao i mogućnost pristupa novim multimedijalnim uslugama. Korisnici, pored postojećih PSTN usluga koje su imali do sada imaju mogućnost korištenja 2 linije sa 2 broja, poziv na čekanju, govornih usluga, aktivaciju dodatnih servisa na mnogo brži i jednostavniji način kao što je, na primjer, internet on klik. Također ima mogućnost povezivanja sa mobilnim aparatom, odnosno fix mobile konvergencije uz određene tipove terminalne opreme. Od 2010. kada je Deutsche Telekom pokrenuo program IP transformacije, svega 2 kompanije članice grupe uspjele su da to i dovrše. Crnogorski Telekom pridružuje se toj grupi promotera IP transformacije i postaje 3. po redu firma članica koja je uspjela da uspješno završi migraciju korisnika sa stare tehnologije na novu multimedijalnu IP platformu. Danas smo htjeli to da obilježimo na jedan radan način, tako da smo imali praktično kompletan upravni odbor, također upravu projekta na nivou Deutsche Telekoma sa nama i obilježili smo ga razmontiranjem centrale u Barbu. Znači, ova centrala je napravljena prije više od 15 godina, više nije u funkciji, nema potrebe i odlučili smo da upravo ovdje obilježimo kraj ovog našeg uspješnog projekta. Crnogorski Telekom, dakle, prati aktuelne trendove tržišta i sa svojom AMS platformom pridružio se porodici najrazvijenijih u Evropi. A društveno odgovorno poslovanje Crnogorskog Telekoma oduvijek je na tom nivou. Kao što smo rekli, dijelovi stare mreže iskorišćeni su za stvaranje nove estetske vrijednosti. Vajarka Aleksandra Božović od starih elektronskih kola, mikroprocesora i drugih elemenata kreira skulpture koje će podsjećati na IP transformaciju Crnogorskog Telekoma 2015.